Pa eto, mi vas smatramo svih herojima. Pa, da, Drago je. nam je što ste postupili tako u tom tako, trenutku. Da i druge puta opet vjerujte postupio. Inače, i, i, bavio sam se tim umatarnim radom u šancu, pomagali ljudima. Ona. I ti nikad nije, uvijek ti imaš jedan sloj koji te, jer ja znam u šancu moju, doj ga Bog da mu bio. Jer ima takvi ljudi, to je zlogbost što još ima tako. Trebao je to biti običan, no pretvorio se u krvavi pjetak. U malenom BH gradu Gradačcu sve se promijenilo nakon što je jedan monstrum ubio troje, a troje ranio u svom krvavom pohodu. Da tragedija bude veća, svoja zlodjela prenosio je uživo u prijenosu na Instagramu. I dok je većina bila nemoćna, jedan bivši logoraš odigrao je ključnu ulogu u krvavom pohodu Nermina Sulejmanovića. Iako sebe ne smatra herojem, cijela nacija misli da je baš on spasio mnoge druge živote. Hasan Jašarević, rodom iz bosanskog šamca, navikao je na prijetnje smrću. Dva puta je izvođen na streljanje pa vraćen, a svojom smirenošću i razumnom odlukom uspio je ispriječiti dalji krvavi pohod monstruma iz gradačca. Kao i prethodnog, tako i ovog petka, Hasan je bio u svojoj radnji ribolovac u gradačcu i srećao u svemu ovome što je baš on bio tu kada je ubojica došao u radnju po metke. Hasan je Nerminu dao lažne metke, tako zvane čorke. A iako se je strah pojavio kasnije, kaže kako se nije pokajao i sve bi isto učinio. Baš u toj radnji u kojoj je povukao ključni potez, porazgovarali smo sa Hasanom i saznali mnogo toga. Stoga ostanite sa nama. Gospodine Hasan, evo, danas smo u gradačcu. Ja bih voljela iskreno da je ovaj, bolja onako neko okruženje, bolja situacija da, da se danas upoznamo. Ali evo tako je kako je sedam dana nakon a, monstruoznog ubijstva. Mi smo danas tu. Došli smo evo da malo popričamo sa vama s obzirom da, da ste i vi nekako svjedok cijele ove situacije i da ste evo, da je, zahvaljujući vama spriječena još mnoga ubistva. Najprije ću vas pitati kako ste. Hvala na pitanju, dobro sam. Tako, pomalo se radi, pomalo se živi, a glavno do, u suštini sam doba dobro me malo i zdravlje služi, sprem godina imam 77, nije da se falim, već kažem da ima toliko Tako da i mene, mislim, ja znam, tek sad malo sabro se posle ti nemili događaja, ali tako je sudbina bila i dragi Bog tako želio da se to desi. Kako se sada osjećate? Je li ovako kada razmišljate evo, o tom prethodnom događaju, je li onako razmišljate da li biste postupili drugačije isto kako bi? Evo? Da li razmišljam, sad me pomalo stra. Mislim, nije me neki stra, ali nije da me ono, nisam se boju jer preživio sam u životu svašta. I nije me stra, postupio bi opet isto, jer to je moj u, u moj mozgu je odmah tako prorado, ja ću njemu dati ovu municu, pa šta dragi Bog dan, da i tako je bilo. Jer ja sam, sam naveo, ne volim to, toga se sjećati, ja sam i u Logor bio šest mjeseci puni u Šamcu i u Batkovićima kod Bijeljne, da sam, tako da sam nekoliko puta tu smrt preživio. Izvodili su nas, da nastreljaju, šta nisu radili, ali et, Taki dragi Bog dao da ostane živ, i sad mi je dao da još malo proživi. I tako sam reagovao, posle sam imao malo bilo strah, kad je to on sve tu radi, kad je otišao, onda je meni bilo malo strah. napravit će još, gore nešto, a ja sam možda uzrok toga. To mi je najviše, nisam da to kopka, ne daj Bože da je bilo šta, a ja uzrok, jer sam mu ja pogrešno dao, nisam dao onu munici, što ono municište, ono traži, već mu dao, pogrešnu municiju, nije pogrešnu startnu, no koja ne može nikom, nikom zlo načiniti. Eto, eto. To sam uradio, mislim, u mojom, mojom mentalnom sklopu, je to je bilo trenutno, ja sam njemu dao i tako. Eto. Tako tog petka, kobnog petka, trenutno ste sve nekako donijeli i odluku, evo, kada je on došao... A u odmah istom momentu se, i... sjedio sam u odeđe municije, a gledu u tu municiju. I ja sam odmah, to daj, kaže, daj, daj, su, su, municija, brže, brže i drži pištolj upojeren u meni i ja uzmem koliko sam mogu uzeti ušake, šest, šest kutija i on uze odmah jednom tu ispad, on nju šutni nogom, a ja idem za njih sad kontan da se kutija otvorila, ne znam šta bi bilo. Ali sam to i sad bi to postupio, mislim, takav sam tip i, i posle šta bude, bude. Nije vas ne. bilo strah u tom trenutku? Onako, u bezopđe... trenutku nije me bilo, kada je to sve državalo, to neposredno, nije me bilo strah. Bilo me posle strah jer moja unuka starija je bila tu kre vrata, ona je među vremenu, ja nisam znao šta se deča, dešava. Čujem kola, policijska hitni pomoći po čarši, čuje se, ne znam što je, ja mislim, saobraćajni udes. Ona je među vremenu dobila od prijatelja preko društveni, preko mobitela, šta je se desilo. I kad sam ja do nje došao, kaže, djede, bjež u kuću. I kad smo ušli, zaključavamo se normalno, kaže, vidi šta je bilo. Ja nazovem sina, i kažem, Dino, to i to se desilo, dovođi kući i od na policiju. Eto to je. I on je otišao, sjeo u kola, mislim, taj, bacio municiju na prednje sjedište do, do, do vozača, gdje su voža sjedi, sjeo palio paliju, brzinu u kola i došao dol, nije A to je to ja sam go u kuću, zaključio se i, i čeka. Sreće na tako ovaj, što taj dan nije uspio vidjeti koja je municija u pitanju? On, on, je isto bio u, vidim, u velikoj žurbi. On je sad bio i To je, mislim, ružno je pričat, to. Ova, on je žurio, njemu nije učio daj, daj, brže, brže, što brže, brže. Vidim da i on u, u tom vremenskom ne. škripcu. Ja sam to dao. Posle ja gledam šta sam, Jer na kutijama piše lijepo, kad god okrene kutiju, piše 9 mm. To je meni u glavi malo da ću ja njemu tu. I tako je bilo i posle me je bilo malo strah kad se to sleglo, da neće vrada, neće komišta zlo učin zbog meni. Naroče te što vam je i unuka tu bila? Ma no, unuka me najviše je bila, djevojka od 18 godina, prepala se, videla to na, na, te, na telefonu šta je se desilo. I mi svi lipo gore zaključavamo, Z, rekao sam da ne ponavljam sina obavijestim, da obavijesti policiju ja. i čekamo dok nisu došli policajci da to obave, uđa i je Došli su policajci ovdje, su li došli da vas zaštite onako, da vam budu eventualno zaštite? Pa bila je dobro da, da vam kažem, ja nisam htio da, da, da gledam, u mene sun, sin kad je, je došao, bila je odmah ta specijalna policija ovdje dol kod konzuma, bila je to, s odmah narod s račitim ko znaš kakav je narod u nas, leti. Mjesto mm. da se skloni, on otežava. Policija je bila specijalna, on su odmah to uradili profesionalno, kako to dolikuje samo nazivu, specijalna policija. A to je bilo... Rekao ste, dva logora su iza vas. Ne volite baš o tome pričati, vjerujem. Ne volim, Bogam, da tkajem, jer ja te neke ljude što, što sam ne mogu okriviti sav jedan narod, ne bi želio, ova, jer ima ljudi koji su mi pomagali. A ja ni danas dan u Čarši ušam sretnim taj što je meni i zatvorio i udaro da to malo ne volim se. Ne volim se sjećati, ali ne zaboravljam nikad. Ali ipak evo uticalo je na vas ovaj... Ma ja uticalo da, da ti kažem, ja sam, kad sam došao iz... Prvo kad sam razmijen, sam ošao u Njemačku. Pa sam iz Njemačke došao u Gradačac, pa i gledaca se vratim, hvala Bogu, su uvijek kući u Šamac. I nije me, da kažem, nije me uopšte bilo strah, jer sam doživio svaša, bilo me svega, ja sam bio, što kaže, naš narod dogoglo, da me ubiju, šta će, takva sudbina je, dragi Bog, tako ja, to je to. Znači, rodom iz Šamca. Bosansko. Ja uvijek, na, na što je, jer ja sam rođen, sad mi kad dokumente dobijemo, mi lijepo dobijemo rođen u Bosanskom Šamcu. A Današnje piše Šamac, jer je taka odluka donesena na, na vijeću ministara da prefiks bosanski se kod drugih gradova briše, nije samo Šamac. A mi su bosanski Šamac. Tu ste znači rođeni, odrasli. Odrasli, prijatelji, oženio se, djeca, sve tu, A oduđem u Gradačac, prijavljen sam, rezidentan sam u Gradačcu zbog doktora. Mm -hmm a da vam kažem, zbog doktora, ušem sam nerezidentan, sve živim, radim, ovaj, plaćam obaveze, porez plaćam i čak sam bio i u komisijama nekim opštinskim, na primjer, kada je bio popis, bio sam, i to mogu sve sam, ne mogu glasati. Ne mogu da biram i da budem biran. Uh, Rekli smo, bosanski šamac, ovdje ste došli, evo, ne, dođemo od... Prilikama u gradačnici. Jeste, ko si, naka sin budi na nakon drugom poslu, ja sam ovdje prijavljen ugovorom o dijelu, uh -huh. sve, i ja dođu njega za mini. Znači, uh -huh. minjate sina, i tog dana ste, evo, baš je tako, ko što kaže, sudbina tijela da... Tako, da... petak, on imao neke obaveze, ja dođem, obično ja dođem svaki petak dođem ujutru i budem do jedno do tri sata vratnica sa svojoj kući, odam na sav, svoj kod na vikendicu, jete. Hvala Bogu, pa je takva sudbina bila da ste baš vi ovdje bili. Ja, ne da bih da je drugi bio, ja sam nešto, inače smiren sam, nisam da me fata huja, ono što ko naš narod sam nagal, nisam polako se, eto Uh, ja vas uh, još samo htio dopitati, s obzirom da je ovo sinova radnje, uh, kada je krenula sa radom, evo, od kada ste ovdje? Pa ima, ima jedno 15 godina kako radi, ali nisam ja stalno, on, on je još tako više sad zauzeti, jer ne ono, mislim, kakva je situacija, znate, ekonomska u Bosni mm -hmm. i ono, eto. Moraju se uvijek dva posla raditi. Evo znači. jest, ja sam penzionir, pa već 20 godina sam penzioner i tu uđemo. Mi i men dobro dođe. Ja sam strastani lovac ribolovac, od mali mnogo. I men tu, ovo, sve, ovo men sve blisko, drago, ja dođem, malo se i odmorim, malo i promijenim, što mi kažem, što promijenim sobu, pa mi je bolje. Aha. Da ne gleda. Moje inače, supruga je prostitni radnik, radila je ošao penziju, radilo je u osnovnoj školi Tinja, Aha. tam kod vas. Kod nas u Srebrenikoj. Ja. Je. Jeste. Imam puno tam dođe na Savi, Srebrnika, ribolovaca, pa malo imamo problema, nisu on, on to što ne znaju. Drugo su mi, nas je Sava odranila, odgojila, a tako. A on dođu, ja voli pecat i tako to. Dakle, od malih nogu se išlo ovaj... No, no, malo, pecat. Evo, pecat išli, znaš, prije mi smo u Šancu od, od tog živili, skeleđe, ribari, a tako. Jel ti ranije bilo ovako ove opreme ili se onako nešto pravilo dječji? No nije djeđi? bilo, da, puno je prije bilo, ali je bolje je bilo, da, puno je bilo prije improvizacije, bilo većeg drugarstva, prijateljstva, sada, Bog sačuvaj, najvažnije je jest sport i to, a najvažnije je imati lijepo društvo i, i to je. A, a, manje je primarno da ti ostreliš nešto, neću, neću obiješ, da ćeš ubiješ da ostreliš važno je kvalitetno druženje i ono, ja ovo dam počitao je i Hercegovini, družim se, idem u Luv i on meni dolaze jer imam vikend sa kraj Sari sam, e tako. Znači, druženja su obavezne, ali tako? Evo sad smo vidjeli družen. da su došli ovdje i prijatelji ovaj lovci. Do mušterije, dobro, ja, je dobro, a i lovci pravi. Čitava familija, evo ova ovdje, sve što su bilo ovi momci, i djed, i sinovi, i unci i pravunci, svi su lovci. Ah, je li kod vas tako ovaj, u ovaj familiji? Pa nije, u mene, da kajem, djed rametila ga, ja nisam upamtio, poginuo još u prvom svjetskom ratu. Ova. Bio mi je tetak, ja sam od mali nogu išao, pobignem od kuće da bi išao Tako i sin u mene, ja sam njega od prvih goda. dana ga educirao da bude i lovac ili bolovac i zato je to otvorio ovu prodan što voli to, blisko nam je to. Sviđerom da je ova prodavnica, već rekao ste, oko 15 godina radi, možda i preko. Uh, je li bilo sličnih situacija ovako da se nekad desilo nešto, ne znam? Ne, Nije nikad. Smo bili smo, osoba, da kažem, bili smo prijezni uvijek i vodili smo računa po slovu zakona. Ne mogu ja tebi doći nešto dati, posebno oružja, puške, može sačuvati da ti prodamo na crno ono što ko što drugi radi i to ne u nas je sve slovo zakona po zakonu zakon ima na nivou tuzanskog kantona na nivou federacije mi se toga predržavamo tako da nema nikakve lutnje dođe tu kod mog sina i kontrola ima o prodaji oružja, municije toga, ali to je sve po, po pravu, po PS što kažemo mi Ovo je inače mirna čaršija. Gradačac smo tako, bar nekako... Lijep, grad, mi, lijep grad, miran, ljudi dobri i sve, ali desi se, uvijek ima taki. Da vam kažem, za mene je to cijelog situacija u državi to proizrokuje. Da se ne vraćam. Ja sam se bavio politikom i sve, ali ne bavim se više. Sve je to uzrokuješ zato što su nekvalitetni ljudi, vode i na državu. E to u I što su nam sve više ovaj, kriminalci nekako uzori Bili, za mlade. Pa za mlade gledaj one bildere, one, one lopove i ono prvo u svakoj, mislim, familiji toga ima. Ja sam se bavio, stvarno bilo lijepo dok je našo era metli Suleman Tić bio tamo on, ja sam bio do otak kada je on se preselio, ja sam isto prestao biti ta ikakva partija jer on je drugačiji zamišljao, ne govorim ja ništa, čovjek bio dobar, drugačiji je Bosnu i Hercegovu zamišljao nešto što je sad. Jeste, i svi ga pamtimo po dobru. Jeste, nikad nije lošu riječ, nikad ni za rekao, mi sjedimo, moje društvo šaro, š, šareno, ima na svakak da to je vićen broj koji je 063, da, ima i Hrvata i Miješan i Srba, sve družimo se, ništa nam ne, svake subotu mi je na, na vikendci sjelo, mi mi sjedimo, Neko popije šta, ko pije, ko ne pije, napravimo ribu, meze, to što mi kažemo u Basanciji i sjedimo i družimo se. Nema, prijeđu na vikend, spiše nema politike. Ni razgovora o politici. Ne, jasno. je, šal se, e tako. Rekao smo malo prije, mirna čaršija, inače se ovako nešto, ovo je izolovan slučaj, nadam se da će tako i ostati. Vjerujem da ste Nermina možda poznavali ovako tu iz građana. Nisam, nisam. Kad je on došao nisam, posle sam nas vidio kad je naš jedan prijatelj, onaj dobar čovjek Hanbal, kad je bila džinaza, on je bio tu, da sam sjetio ko je. A nisam ga poznao. Jer ipak godine su ja sa starijim, sa družim i tako to. I on je bio jedan od onih, evo, koji su hajmo reći, bil na neki način uzor mladima, s obzirom da je bio i fitnes trener. A ja, ba, to, to je tako, to je, ko, to je, ko, ona, kak su, da ne prelevni, ja, desi se u Srbiji, desi se u Hrvatskoj, desi se u Bosni, to je tako, to je jedinstveno, mislim, po, po mentalnom sklopu, narod, svi smo mi tam, mislim, i o, ja idem u Hrvatsku ulovi, u Srbiji ulovi, lovci su drugačiji ljudi, dobri, ali imaš tudi. Hvala Bogu, evo, kao što kaže, to je donekle riješeno, evo, Nermin je sam ja. Ja. sebi presudio. presudio. Tad je vjerovatno i onako prestalo taj osjećaj straha za, za vašu porodicu taj dan. Pa nije uvijek ima da kada čovjek se posjeti, dođe mu to u ona, to što se desilo, najgore šta je moglo biti. Znaš, posle kad ti sve to se smiri, onda vi šta kakve su mogle poslati se biti čovjek onda vaga, da li je vako, da li je vako, je ja, vidite u nas oružje tu, sve dostupno, mislim, po, po pravilu kako zaključano mm -hmm. i to sve, oni mogu li odnosno uzeti puške, ja. Šta je mm -hmm. mene ubio da uzmi da, da je municija, vidite koliko je to. Najglede komada, oni mogu to... Da bi se nešto reagovalo... Jednog dok se ne reagovalo, reagovalo da neću nikog da osuđim, da kritikujem, onaj, e tako. Kako je ovo danas u gradačcu? Kako osjetite onako Niku, među ljudima? Da ti kažem, ja lično nema ništa dolaze, do, došlo je dosta žena da mi čestitaju na tom čiginu Ja kam nisam ništa napravio, to je taka sudbina, tako sam reaguo, tako i dragi Bog tijelo da se to tako desi. Mnogi vas smatraju herojem. Da li pa ja vi sam da ti kažem, reku vama, meni nije bilo strah smrti. Onaj. Ja sam već tu Danu El Minsu min da, da mogu, i treba, svi idemo, znamo ćemo, na bolji. Svi je tako kažu. I nije me bilo, posle me bilo, da kažem, strah, nema što da krijem, jes me bilo, šta je moglo s te posledice, više je to, da neko nedužan strada zbog mučina. To mi više je više bilo. Znači, nije, nije baš da se smatra tel herojem, iako... Nije vas... običan, ja svaki čovjek tu u Bosni i Hercegovini, ja smatram da je Bosna i Hercegovina, ja odmah plakat. Onaj, država fini, divni ljudi, e, tako. Pa eto, mi vas smatramo svih herojima. Pa, a, Drago nam je što ste postupili tako u tom tako, trenutku. da i druge puta opet vjerujte postupio. Inače, i, i, bavio sam se tim humanitarnim radom u šancu, pomagali ljudima ona. I ti nikad nije, uvijek ti imaš jedan sluvi koji te, jer ja znam ušancu moju, doj ga Bog da mu ubio. Jer ima takvi ljudi, tu je zlo što još ima tako. Nažalost, je. Nažalost, ima po mama humanitarno posle rata. Ona je vodio sam te akcije u Šamsu, pa nezadovoljni su da Bog sačuvaj a ja ništa nisam stekao. I što je ništa prije rata imao i sad imao i zadovoljan sa dušam i raha, ra, dobro duštva. Pored mi dobra, mislim, drava, cure uzrasa, unuke, e, eh, to je, to je meni drago. Evo, moram vas odmah pitati, s obzirom da ste spomenuli unuke, je li imate te dvije unuke ili koliko unučana? Dvije unuke imam, osina, čerku ima radi u Ušamcu na Carini, a tako. Eto da su vam žive i zdrave i da ako Bog daje... Ja, Boga da mova je Bogam, ovaj starija je upisala, nije medicinu, ali ono laboratorijski, taj ono medicinski, više, kako se zove to, hajde, nije bitno sad, ova mala, sad će u srednju školu, etako, tako uzrasto, prolazi, ja viku, draga merema, na me dočka da, mereme, da doći kada u školu kreniš. Ona je na fakulte. Sad viće, na me dočka da se udaš. Žele se povećavaju. Jeste, ja, jeste, Boga. E. A jeste li onako ovaj, zabrinuti sad za unuke s obzirom na cijelu situaciju, na pa, ovo nisam, pitanje Femicida? Pa nisam, ne bi isi... trebalo, mislim, malo će verovatno i sistem to što je, što je zadužen za bezbijednost, sigurnost građana, znači on malo sad više reagovati. Nima šta, niko krije ako ja treba neko posleći, sam ja tu taj čin uradio, nekasno kasno se. Nije niko, ja sam to lično uradio. I ja, ja trebam da, ako, ako sam pogriješio, ja trebam da odgovaram. I pred dragim Bogom i pred sudom, ako je šta. E. Dobre, što se toga tiče, stvarno nemate ovaj šta odgovarati? Pa nema, ali... govorim, ja sam da kažem vrlo, ja govorim jasno i glasno. I ušam se tako. Meni će jerka vi ne mogu da će tako. Rekli im. Da, da, ne idemo u politiku sad, ne, to ne bi ja želio. Ostavit ćemo politiku. Mani tva. stoji politika. Da. Nego onako, jel imate savjete evo možda i za svoje unuke, a i općenito, evo za, za žene, žensku, djecu, tako evo. Možda ti kažem, ja, ja svima, tkažem. ja sam protiv, kažem, ako je neko u braku, ja imam veliku familiju, da rastavi se, ne moje niko nikog da trpi, niko da ne vrši teror na tobom ili na mnom, ako je u pitanju braka, rastavi se, i to je normalno. Od, pamti vijek uvijek je toga i bit će i opet. Nemoj niko da, da to trpi, niko i da, i, da taj vrši na, na tebe teror. E, to je porka, manje ti društveni mreža, to treba da kažem ja kao stariji i ono, treba i tu država da kontroliši te razne mreže što djeci dostupno čim provoda odmamo. Roditelj kriv, da kam od kućnog odgoja on sve kreće to je sto posto. Odmah dijete, mati ne može, ona danje telefon da dijete se odvi od godine da stigra telefona. Ja gledam u moju familiju, tako i u drugi. E to je to. Znači, što više porodice posvetiti što Što više porodice, što igri. U mene unike bile, umri mene su ali ima, moraš ovu knjigu pročitati. Da je malo od tog telefona... I, a, koji ošli, kada Robizum Krusa, naj, najlakšiji E, pa to je, mislim, to je sve kućni odgoj. I onda se to nagrađuje dalje škola i ovo. Sve što iz kuće ponesiš, to se sve. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Ne, ma na čemu, hvala vama. Ja gledam vaše emisije i malo odmorim se uz njih, pravda E, eh, baš nam je drago. A ja, mi smo iskreno ovaj imali i želimo. Tako bude nekad malo. Hmm. Ja gledam, ne je nikomu 18.4. što bude vaša. Onda je naveće koliko devet i nešto bude ta emisija priza, pa ja onda tako gledam. Jer gledam i in emis, emisije. Ta. Baš nam je drago evo, što smo vas upoznali i što smo imali priliku saznati nešto više o vama. Hvala vam što ste ispričali svoju priču za našu televiziju. Hvala i vama što ste došli. Ja sam rekao iskreno